Znači ovo je, već to je otkano, znači jedna od naših pregača sa ovih prostora Bogdanovaca Nuštra. Ćemo nastaviti dalje tkati drugu pregaču što se nosi nuz vezenke na našem području. Evo ga, znači ovako to mora biti stegnito sve, zakočeno sa svračicom. Evo ga. Znači ovo naše horizontalni tkalački stan i na takom su u Slavoniji se radilo, drugčije nije ni bilo. Evo. A to sad što si provukao? Ovo u ruci što držim to je čunak, u čunku se nalazi civ na koju je namotana pređica, isto i njom se tka. Ovo sad što tkam, to je u četvoro tkanje, takozvano ruzmarin naše ili škatuljice. Na taki način su tkane pregače na našem vinkovačkom području. A dole nogama što radiš? Pa nogama prebacivam podložnike koji su vezani za ove gornje nite, koje su na koloturama, znači stvaraju, tim se stvara određena šara u tkanju. Samome. I to sve moraš imati u glavi? To sve mora se biti u glavi da bude točno uvedeno, da ispadne određena šara. Iz koliko dijelova se on sastoji? Kažeš, star je 100 godina sad. Iz koliko on dijelova tkalački stan se sastoji? Pa nema nešto puno dijelova, imaju te bočne stranice koje su te masivne, to je dvije te stranice, ima znači koji su statvenice, kažu, ima eto sastavak jedan što povezuje da dođu u podložnici, daska na kojoj sjedim i gore ima poprečna jedna letva i to je to.